Post predstavlja vreme kada čovek pronalazi meru u svemu, izražava zahvalnost Bogu, pronalazi mir i suzdržava se od loših misli i dela. 40 dana koliko traje Božićni post, svaki vernik treba da iskoristi za pročišćenje i tela i duše. Praktikujem da postim, ne sasvim ceo post. Postim, ali ne stalo. Post je dobar, nije dobro, je uvijek ono, tako viš masno radi zdravlja. A uglavnom postim jer sam bolestan. Svi smo grešni na neki način, pa bi voljela da pripomognem nekom konačnom sudu. Hrišćanski post je uveden po uzoru na Isusa Hrista, koji je 40 dana proveo u pustinji u postu i molitvi i prema Starom zavetu dao zapovest Jevrejima da poste, jer će i njegovi učenici postiti. Za pravoslavne hrišćane predstavlja temelj vere, spasonosno sredstvo koje nam pomaže na putu ka spasenju. Post jednako život, jer život pravoslavnog hrišćana u stvari jeste post. Uzdržanje od svega rđavog i svega onog što nas odvaja od Boga. E, to je smisao posta. Znači da mi cijel svoj život provedemo u tom postu, odnosno uzdržanjem od svega što nije dobro, čineći dobra dela, voleći bližnjega svoga, ljubeći brata svoga i čineći sve ono što nas Gospod uči, ne bili zadobili život u Carstvu Božijem. Strogo se posti samo sredom i petkom, dok je ponedeljkom, utorkom i četvrtkom dozvoljeno koristiti ulje i vino, a vikendom i ribu. Kanonom pravoslavne crkve predviđena su 4 posta godišnje, a najduži veliki ili časni post pred praznik Vaskrsenja Hristovog i traje 7 nedelja. Petrovski i gospojinski post vernici poštuju pred Petrovdan i Veliku gospojinu.